Prvi korak bi uvek bila postavljanje indikacije koja je već data na osnovu opsežnog ispitivanja para, gde su se svi bitni i relevantni aspekti jednog para sagledali. Od ovulatorne funkcije, stanja materice i jajovoda, stanja spermograma, celokupnog trajanja infertiliteta i svega navedenog. Kada govorimo o pripremi pacijentkinje u užem smislu, iako je to jedan širok pojam, ona ima svoj neki medicinski deo, ima neki svoj administrativni deo. Mi eto trenutno imamo tu sreću da živimo u društvu koje je stvarno vrlo darežljivo i blagonaklono ka tretmanu infertiliteta i da smo, eto sad da ne pogrešim, mislim, možda i jedina zemlja u Evropi koji za parove do 45. godine ima neograničen broj plaćenih i obezbeđenih postupaka van telesne oplodnje, tako da je to stvarno jedna divna okolnost koja i nama i parovima mnogo olakšava sam postupak, jer uvek napominjem, ni van telesna oplodnja nije čarobni štapić, nije procedura koja apsolutno mora da uspe iz prve i neka će biti potrebno i višestruki pokušaj. Kada govorimo o pripremi za vantelesnu oplodnju, prvi korak je uvek konsultacija sa specijalistom ginekologije i akušerstva, subspecijalistom fertiliteta i steriliteta, dakle osobom koja se bavi postupcima vantelesne oplodnje, odnosno asistiranih reproduktivnih tehnologija, koji treba da sagleda celokupno par i da indikuje, da postavi indikaciju za sam postupak vantelesne oplodnje kao jedne, da kažem, sjajne terapijske opcije. E sad, postoji dakle taj jedan administrativni segment pripreme u kome parovi kod kojih je postavljena indikacija idu u svoj dom zdravlja kod svog izabranog ginekologa. Izabrani ginekolog im zakazuje komisiju za vantelesnu oplodnju koja se u nekom razumnom što kraćem roku organizuje ovde na klinici za ginekologiju i akušerstvo. Ide nakon odobravanja indikacije za vantelesnu oplodnju u roku od par nedelja, najčešće par biva pozivan za sam postupak. Priprema u užem smislu, dakle, podrazumeva određene analize, mikrobiološke, isključivanje postojanja određenih aktivnih infekcija, to su ono što zovu parovi brisevi, druga serološka ispitivanja da se vidi status u vezi sa postojanjem eventualno hepatitis B, C, HIV infekcije, što opet nije naravno diskriminacijono niti to nekog sprečava za sam tretman, nego čisto da bi laboratorije koje se posle bave samom vantelesnom oplodnjom i koje se bave postupcima biomedicinske potpomognute oplodnje mogli da u odgovarajućim uslovima tretiraju jedne ćelije i tretiraju druge ćelije ukoliko je reč o pacijentima koji prenose, koji imaju prava na neke hronične transmisivne virusne bolesti. Treći moment je nešto što neretko u praksi pacijent je i samo inicijativno uradi pre upućivanja u tretman infertiliteta, a to je celokupno sagledavanje nekog hormonsko-metaboličke funkcije, funkcije pre svega žene. Dakle, poznato je većini žena da i u praksi one znaju da će pre odlaska na vantelesnu neretko posetiti endokrinologa, videti stanje štitne žlezde, eventualno insulinske rezistencije, nekih određenih metaboličkih i nutritivnih poremeća i deficita i da bi to sve valjalo rešiti, izlečiti i tretirati i pre upuštenja u samu trudnoću i kako bi sam ishod i tok i ishod i uspešnost vantelesne oplodnje bila na najvećem mogućem nivou. I finalno pripreme, što je svakako i urađeno u okviru primarne dijagnostike, jedna kompletna ultrazvučna evaluacija, procena žene, da vidimo da li postoji određeni patološki nalaz u reproduktivnom traktu žene, da li je to reč o polipima, kavom uterusa, da li je reč o miomima, da li je reč o nekim drugim problemima jajovode koje bi trebalo operativno rešiti pre postupka vantelesne kako bi sam postupak bio sutra što uspešniji i bez propratnih komplikacija. Priprema ima i svoj administrativni, ne smemo zaboraviti ni psihološki deo i apsolutno svi timovi za vantelesnu oplodnju, pa i naš tim na klinici za ginekologiju i akušerstvo ima i psihologa na raspolaganju za parove koji ih može pripremiti za predstojeću proceduru, za predstojeći tretman i za pripremu za roditeljstvo i svoj, da kažem, medicinski deo koji se pre svega koncentriše na endokrini status pacijentkinje i na eventualno
postojanje određene patologije. Sad, vantelesna oplodnja, pre svega uvijek da pominemo, je jedna prirodna, neveštačka oplodnja koja se samo odigrava u određenim laboratorijskim uslovima, i to uvek volimo da iskoristimo priliku da nam pomenemo kako bismo smanjivali stigmu i pritisak koji se nedvosmisleno pojavljaju kod svih parova koji treba da se podvrgnu ovoj proceduri. Iako postoje brojne strahovi i predrasude, je pre svega jedna blaga procedura po samom pacijentu. Znači, kao i sve procedure u tretmanu infertiliteta, dizajnirana je da što manje remeti i privatni i profesionalni život para. Ona ima svojih nekoliko faza. Nakon faze pripreme, uvek nastupa faza stimulacije. Znači, grubo govoreći, vantelesna se u užem smislu deli na fazu stimulacije koja traje oko 10 dana, gde primenjujemo hormonsku stimulaciju kako bismo došli do što većeg broja jajnih ćelija. Jer već je rečeno i poznato da naša šansa za uspeh, između ostalog u vantelesnoj, zavisi prvenstveno od broja jajnih ćelija koje ćemo dobiti. I ukoliko radimo vantelesno u spontanom ciklusu bez hormonske stimulacije, mi najviše možemo očekivati jednu jajnu ćeliju koliko prirodno ženin organizam proizvodi mesečno. Šansa da od jedne jajne ćelije dođemo u prirodnoj selekciji do zdravog embriona je ne veća od 20%. Tako da bismo mi povećali šansu za uspeh, dajemo hormonsku stimulaciju koja je bezbedna, koja nije posebno diskomforna za pacijentkinju, koja je dokazana na milionima žena praćeni decenijama širom sveta da ne izaziva rak, da ne izaziva prevremenu menopauzu, nego čiji je glavni cilj da stimuliše jajnike da proizvedu što više jajnih ćelija. Dakle, žena uglavnom kreće od drugog, trećeg dana menzesa sa hormonskom stimulacijom, dobija hormonske injekcije koje u većini slučajeva sama sebi može da daje paralelno sa normalnim životom, sa normalnim privatnim profesionalnim obavezama, odlascima na svadbu, proslave i sve drugo što nas neretko pacijentkinje pitaju, i tokom tih 10 dana hormonske stimulacije, koju mi zovemo kontrolisana ovarijalna stimulacija, pacijentkinja dolazi na kontrole na kliniku u proseku 2 do 3 puta, to su relativno kratki pregledi, gde mi ultrazvučno i hormonski pratimo rast folikula, pratimo napredak stimulacije i intervenišemo blagovremenim nekim modifikacijama, znači menjanjem doze, uvođenjem drugih lekova i drugim intervencijama koje mi možemo da primenimo. Nakon tih desetak dana koje zovemo kontrolisana ovarijalna stimulacija, i čiji je cilj da dobijemo što optimalniji broj jajnih ćelija, znači dovoljno puno da dobijemo što uspešniji ciklus vantelesne oplodnje, a opet i ne previše da ne izložimo ženu riziku od takozvane hiperstimulacije, o čemu će kasnije biti više reči, nakon tih desetak dana u proseku žena dobije nešto što zovemo stop injekcija, i nakon 35 do 36 sati dolazi na kliniku, gde uglavnom u kratkotrajnoj blagoj intravenskoj anesteziji zbog diskomfora putem negde transvaginalnog ultrazvučnog pregleda aspiriramo, to jest izlačimo jednom tankom iglom jajne ćelije iz njenih jajnika, iz njenih folikula, koje posle idu u laboratoriju za vantelesnu oplodnju i gde dalje od strane naših embriologa bivaju podvrgnute analizi i oplodnje spermatozoidima partnera. Nakon toga, žena svakako posle te aspiracije, koja je jedna relativno opet blaga procedura, može istog dana da se vrati normalnom životu, ne ostaje, ne leži u bolnici, dobije obaveštenje o tome kako njeni ćelice i embrioni se ponašaju, kako napreduju, i najčešće za 3 ili za 5 dana dolazi da se od dobijenih embriona izabere jedan, nekad i više embriona u zavisnosti od kliničke situacije, i vrati u matericu žene. To zovemo procedura embriotransfera, to jest vraćanje embriona u matericu žene. Da kad sumiramo, u najvećem broju slučajeva postupak vantelesne oplodnje traje
od početka hormonske stimulacije do transfera nekih 15 dana podrazumeva 3-4 dolaska pacijentkinje na ultrazvučni pregled i eventualno vađenje krvi, jedan dolazak na vađenje jajnih ćelija, jedan dolazak na vraćanje embriona. Svi postupci se rade kratkotrajno, u bolnici ne podrazumevaju prespavljivanje, u bolnici ne podrazumevaju neki veći diskomfor i paralelno sa postupkom žena, ukoliko želi, može da bude i normalno profesionalno aktivna i da vodi normalan socijalni život. Sakupljanje jajnih ćelija, analiza i obrada uzorka, odnosno spermatozoida, za oplođenje jesu prve embriološke faze koje se odigravaju u embriološkoj laboratoriji u strogo kontrolisanim sterilnim uslovima. Neposredno nakon aspiracije embriolog dobija folikularnu tečnost u kojoj identifikuje jajne ćelije. Jajne ćelije se moraju brzo identifikovati iz razloga što su osetljive na promene spoljašnje sredine. Znači da mi iz folikularne tečnosti jajne ćelije prenosimo u inicijalni medijum koji je prethodno ekvilibrisan i istovremeno ih brojimo i utvrđujemo njihovu zrelost. Jajne ćelije su pre svega osetljive na oscilacije u temperaturi, zatim na pH fluktuacije, na promenu osmolarnosti. Manipulacija sa jajnim ćelijama neophodno je da bude brza i spretna i da ne jer dolazi do promene osmolarnosti, odnosno dolazi do u kratkom vremenskom periodu do isparavanja medijuma, a samim tim osobine medijuma se menjaju koje štetno utiču na kvalitet jajne ćelije. U momentu brojanja, čišćenje jajne ćelije od folikularne tečnosti, od krvnih ugrušaka, od viška kumulusnih ćelija, mi u tom trenutku imamo priliku i da procenimo zrelost jajnih ćelija, tako da smatramo da od ukupnog broja dobijenih ćelija mi treba da imamo nekih 80% zrelih, znači koje mogu biti iskorištene za oplodnju. Nezrele jajne ćelije mogu da se dozrevaju prebacivanjem u medijum za sazrevanje jajnih ćelija. I mi u ovom trenutku procenjujemo zrelost na osnovu kumulus koruna oocita kompleksa. To znači da kumulusne ćelije su koruna takođe gusto znači izbijene uz jajnu ćeliju u vidu tamnog omotača, a ooplazma nije vidljiva. Što se tiče zrelih jajnih ćelija, postoji ekspandiran već kumulus. Ooplazma je bistra, a zona pelucida je vidljiva. Kod postmaturnih i atretičnih ćelija primetimo promenu u obliku, boji jajne ćelije, ooplazma je granulisana, a kumulus je, se javlja tek u tragovima. Ono što je sledeća faza jeste prebacivanje jajnih ćelija u univerzalni medijum za kultivaciju jajnih ćelija, gde će u tom medijumu će i doći do oplođenja ako se odlučimo za klasičnu metodu. Mi posle ove faze smo u direktnoj komunikaciji sa pacijentkinjom i usmeno je obaveštavamo o broju dobijenih ćelija, o stanju, odnosno zrelosti jajnih ćelija i eventualno o metodi koja će biti primenjena.
Jajne ćelije vrlo osetljive na vrijeme manipulacije u ovoj fazi. Moramo voditi računa, jedan od rizika je i kontaminacija samog medijuma u kojem se nalaze jajne ćelije. Nakon vađenja jajnih ćelija u postupkom aspiracije, kao što smo rekli, jednom transvaginalnom ultrazvučnom sondom se uz pomoć igle vadi folikularna tečnost, to jest vadi se tečnost iz folikula u kojoj se nalaze jajne ćelije. Iz svih tih folikula zajedno tečnost ide u embriološku laboratoriju i konačno ćelije dospevaju u ruke reproduktivnog embriologa i ovde se dešava onaj moment koji u užem smislu nazivamo vantelesna oplodnja. Dakle, embriolog prvo iz folikularne tečnosti identifikuje sve prisutne jajne ćelije. Nakon par sati, kada ih očisti od njihovog omotača, da tako kažemo, procenjuje zrelost jajnih ćelija i u proseku smo zadovoljni kad je negde oko 80% jajnih ćelija izvađenih zrelih i mogu biti podvrgnute procesu oplodnje. Drugi segment oplodnje, to jest druga strana postupka oplodnje je dobijanje spermatozoida. Dakle, nakon dobijanja jajnih ćelija sledi i davanje uzorka spermatozoida i najčešće se za postupak vantelesne oplodnje koristi svež uzorak. Nakon pripreme od 2 do 3 dana partner daje uzorak uglavnom u okviru bolnice za vantelesnu oplodnju, ali postoji i određeni teži poremećaj spermatogeneze kada muškarac nema dovoljno spermatozoida, to jest nema uopšte spermatozoida u ejakulatu i tada se primenjuju određeni posebni postupci hiruške ekstrakcije spermatozoida iz testisa. Znači, tu imamo saradnju sa našim urolozima, sa specijalistima uglavnom urologije, koji sprovode ove hiruške procedure, poznatije kao TESE, odnosno testikularna ekstrakcija spermatozoida hiruškim putem. U svakom slučaju, za proces oplodnje, dakle, reproduktivni embriolog mora dobiti i jajne ćelije i spermatozoide, bilo od svežeg ili hiruškog uzorka partnera, bilo od prethodno zamrznutog uzorka partnera, jer neretko se dešava da muškarac možda u tom momentu nije tu, nije u zemlji, dakle i to je moguće, ili kada govorimo o ciklusima vantelesne oplodnje sa doniranim spermatozoidima koji sad postaju sve aktuelni, gde postoji prethodno zamrznut krioprezerviran uzorak spermatozoida, tog dana se dakle onda odmrzava taj uzorak i ti spermatozoidi se koriste za moment oplodnje. Dakle, kada embriolog ima onda jajne ćelije i spermatozoide u laboratoriji, počinje vantelesna oplodnja u užem smislu, odnosno tada se sprovodi moment fertilizacije, spajanje muških i ženskih polnih gameta, muških i ženskih polnih ćelija. Bilo da koristimo klasičan IVF, bilo da koristimo ICSI, naši embriolozi tog dana, uglavnom 3-4 sata nakon samog postupka vađenja ćelije, vrše proces oplodnje, spajanja muških i ženskih polnih gameta i ostavljaju dalje oplođene jajne ćelije u prethodno pripremljenim medijumima, u adekvatnim inkubatorima, u visoko sofisticiranoj mikrosredini za dalji razvoj. U daljem razvoju, uglavnom sutradan, embriolozi pod mikroskopom proveravaju da li se oplodnja uspešno sprovela, to jest da li je jajna ćelija, kako mi to kažemo, došla do stadijuma 2 pronukleara, da li se formirao zigot. I to je postupak koji se u negde opet u vodećim svetskim centrima, uključujući tu i naše rezultate, u preko 80% slučajeva ostvari. Znači, od 10 jajnih ćelija koje su zrele u proseku, 8 se uspešno oplode i dalje možemo očekivati da će od tih oplođenih jajnih ćelija da se u narednim danima razvijaju embrioni. Ta sledeća faza, kada ti embrioni koji su oplođeni i koji se nalaze u inkubatoru se razvijaju, se zove faza kultivacije. Takođe, pod nadzorom naših reproduktivnih embriologa, u posebno dizajniranim, sofisticiranim uslovima, embrioni rastu u laboratoriji, uglavnom 3 dana ili 5 dana, nakon čega dolazi do izbora. To je sad uvek procena da li ići, to je uvek velika tema za naše pacijente, da li vraćati embrione 3. dana ili 5. dana. I to su dve jedne, da kažem,
filozofije na snazi. Jedna filozofija je da ćemo, ukoliko imamo manji broj embriona i ukoliko ne imamo previše embriona za selekciju, da odmah izaberemo koji je najbolji, ćemo već nakon trećeg dana zauzeti stav da je materica najbolji inkubator za embrione i vratiti ih u telo žene. Ukoliko sa druge strane imamo višak embriona i želimo da izaberemo jedan najbolji za vraćanje, a na primjer trećeg dana imamo 5-6 embriona, mi ćemo ih pustiti još dva dana da rastu u inkubatoru, jer po prirodi stvari sa vremenom oni dobri embrioni koji imaju veći genetski potencijal će nastaviti da rastu, oni koji nemaju će, nažalost, završiti svoj razvoj i podleći procesu zastoja ili aresta u rastu. To je jedna lepa analogija to za naše pacijente da razumeju. Što kažu, u prva dva do tri dana svi embrioni, čak i oni koji nemaju genetski potencijal, mogu lepo da rastu. Jer jedan američki profesor nazvao da su embrioni u toj fazi backpackeri. Imaju spakovano u rancu sve što im treba za razvoj od jajne ćelije, a tek nakon trećeg dana nova genetika embriona treba da bude ta energija koja će pokazati koji stvarno ima potencijal za razvoj, a koji nema. I zato su nam neretko i uspešnost ciklusa kada vraćamo embrione petog dana je donekle veća, zato što tu već vraćamo prethodno dobro proverene embrioni koji su se već dokazali i pokazali u laboratoriji da su izdržali pet dana. Dakle, nakon 3 do 5 dana, uz konsultaciju sa pacijentom, reproduktivnim endokrinologom i lekarom ginekologom koji vodi slučaj, odlučuje se koji i koliko embriona će se vratiti nazad u telo žene. Embrio transfer je krajnja instanca postupka vantelesne oplodnje, a traumatsko vraćanje embriona u matericu. Ona se radi drugi, treći ili peti dan ciklusa, znači na nivou od 2 do 8 jajnih ćelija ili na nivou blastociste. Postoje dve vrste tehnika. Jedna je ultrazvučna tehnika koja procentualno daje veći procenat uspešnosti. To je kada se sa punom bešikom vraćaju embrioni u matericu. Takođe, u okviru ovoga se u svetu nekim centrima primenjuje i putem vaginalnim pregledom direktno vraćanje sa vaginalnom sondom, a druga je taktilna, takozvana slepa tehnika. U suštini, da bi obe tehnike bile uspešnije, potrebno je da ne bude komplikacija, da traje kraće vreme, znači do 2 minuta, da se otkloni ta sluz, da ne bude krvarenja. Problemi su naročito kod prvorotke, nulipara ili kod nekih stenoza ili dugačkih grlića, zato je potrebno pre toga raditi cervikometriju, znači merenje dužine grlića, ili čak i probni transfer posle aspiracije jajne ćelije, zatim vraćati pod antiseptičkim uslovima da ne dođe do infekcije i na kraju savjetovati ženu da taj dan ne radi ništa teško posle samog transfera, pola sata miruje, a već sledećih dana se može normalno ponašati prema životnim aktivnostima. I bitna je stvar, u stvari odluke koje donosi ginekolog zajedno sa embriologom, normalno uz saglasnost pacijenta, koliko će se vratiti embriona. Pravi broj embriona se odabira na osnovu kriterijuma koji mogu biti laboratorijski, a takođe i kriterijuma vezanog za samog pacijenta. Znači, ukoliko razvijamo do petog dana, do blastociste, kada su rezultati bolji nego do
drugog i trećeg dana i ocenjuju se embrioni, kakav je kvalitet, koji mogu biti morfokinetički ili na osnovu takozvanog preimplantacionogenetskog skrininga i obično se vraća 2 do 3 embriona, znači u zavisnosti koliko ih imamo. Neki put, odnosno svaki put gledamo i godine žene, normalno kod tih starijih žena koje su imale veći broj pokušaja, vraćamo više embriona odjednom da damo šansu da se jedan implantira i da se razvije u trudnoću. Procedura ne bi trebala da ima direktne komplikacije po pacijentkinju, zato što nije invazivna procedura, ali može da ima komplikacije koje neće da dovedu do razvoja trudnoće, zbog čega je ona u suštini i došla na vantelesnu oplodnju, a to su komplikacije kada se može uneti infekcija, kada dođe do traumatskog manipulisanja sa glićom materice, do nekog krvarenja i praktično to sve smanjuje uspeh celokupne procedure vantelesne oplodnje. Uspešnost embrio transfera je praktično se verifikuje na prvom ispitivanju krvi posle 8 do 10 dana određivanjem free beta HCG-a, hormona, znači da li je dobro urađen taj embrio transfer. Praktično ta uspešnost može da ide u zavisnosti od više faktora, znači od starosti žene, broja transferiranih embriona i naravno od kvaliteta embriona. Može da ide od 20%, kao što sam rekao, pa čak do 50 i više posto, a naravno dodatne tehnike tipa preimplantacionogenetskog skrininga povećavaju tu uspešnost, koja u takvim slučajima primjene i vraćanja zdravog embriona može da ide i do 70%.